se tiče zajedničke nabave plina, mi ćemo sigurno pratiti dogovor na europskoj razini, a znate i sami da kada nastupite sa svim državama članicama, da je pregovaračka pozicija u toj situaciji puno povoljnija i da se može postići jeftinija cijena plina. Prema tome, mi ćemo pratiti ono što dogovorimo i na vijeću ministara i zapravo ne možemo drugačije nego svi zajedno pokušati proći kroz ovu krizu i sve izazovne situacije koje su pred nama i da to naši građani, da se na njih najmanje reflektira. Prema tome, pratit ćemo onaj dogovor koji bude na razini Europske unije.